Utakmica sa Vojvodinom je prilika za Kragujevčane da pred svojim navijačima prikažu jednu dobru partiju, daju sve od sebe i da na taj način pokušaju da dođu do pozitivnog rezultata. Da gosti igraju odlično, da posjeduju i kvalitet i ambiciju, potvrđuje i neverovatno dobra serija rezultata, uz napomenu da su posljednju zvaničnu utakmicu izgubili u oktobru prošle godine. Konkretno što se tiče ekipe Vojvodine, mislim da su možda i najbolja ekipa u ligi što se tiče ofanzivne tranzicije i negde većinu golova koji su postigli, postižu upravo na taj način, jer imaju i sposobnosti i kvalitet da izađu brzo po osvajanju lopte u tu tranziciju i trudit ćemo se da pre svega dobro reagujemo u tim situacijama kada izgubimo loptu, da napravimo pritisak odmah i da probamo da ih sprečimo u tom. Što se tiče sastava domaćih, bit će promjena. U Radničkom kažu da nisu opterećeni rezultatom, pa je plan da u ovih 7 kola što više igrača dobije priliku i tako počnu pripreme za narednu sezonu. To međutim ne znači da se u utakmicu ulazi sa manjkom takmičarskog motiva. Radnički igra na pobedu bez obzira na to ko će biti na terenu. Mi verujemo u sve ove momke i sezona je pokazala da kada su dobijali priliku, da su je mahom u većini slučajeva koristili i da ćemo nastaviti tim putem i u narednim kolima do kraja prvenstva. Što se tiče kartona ili kažnjih igrača, tu je sve u redu, mislim, svi su niko nema problem sa tim. Igrači koji su u nekom periodu prethodnom bili van ekipe zbog povreda, vratili su se, vraćaju se, tako da protiv Vojvodine će konkurisati svi za sastav. Prva utakmica Radničkog pred domaćom publikom u play-offu može biti i motiv više za sve igrače da pruže svoj maksimum. Utakmica se igra sutra na stadionu Čekadača od 16 časova. Snimak utakmice je na programu televizije Kragujevac sutra od 22:30.